Kad naiđu teška vremena, kad privrednicima treba podrška da prevaziđu teškoće ili kada žele proširiti svoje poslovanje, zar država ne može biti podrška? Može, jer ste prvi tokom pandemije sa 21 milijon maraka pomogli privredu, očuvali ste radna mjesta. A beskamatnom kreditnom linijom 200 miliona olakšali ste nam ulaganje u razvoj i otvaranje novih radnih mjesta. Pokazali smo da kanton može. Ali uz vaše povjerenje. I država može bolje. Narod i pravda.